Moja i baštini klasi, la
Ovo od večeras pa sutra
ذاكر كوية كان تويدان يوم الفرقان دان كذا رسل لنا إستنا ونيس دان كذا تريس قطنة شريس مسلمانا بلو سرا كذا يبيلو مالو فهي الله Radi uspustivši blagu kišina, blagi vjetar, pa ih je u sanu tonu, pa je Allah svoju pomoć i svoju pobjedu dao. Kada Allah znao na njih stvar, Allah u suri Enfal 9. ajet kaže, Allah će vam 1000 meleka u pomoć poslati. Znate zašto im je poslao pomoć? Oni na onoj jednoj riječi stoja. Ehadun. Ehadun. Toliko čvrsto. Strah je život da. Strah je umri. Strah je šta će biti sa islamom i sa onima što su ostali na dini. Pa Allah kaže u suri Ali Imran, Allah će vam u pomoć 3000 melika. Pa opet u ajetu suri Ali Imran, ako budete poslušni, Allah će vam 5000 melika u pomoć. Ili bi braćo i sestre mogli imati pomoć. Danas kad smo najbrojniji, zanijeli smo se svojom brojnošću, ali smo izgubili ahadu, izgubili smo istinsku onu čvrstoću u vjeri. To smo izgubili. Izgubili smo skoro svi svoj bedr. Izgubili smo svoj jeumul furkan. Svi moramo u životu jednom presjeći čepet. Od sutra ću biti malo bolje. Od sutra ću malo bolje kod vas. Mi, evo večeras, moj bedr, je ona rečenica, kažem ljudi, dolazi nam bilo, dolazi nam glavni imam, dolazi nam hafiz, ređet, dok su turski, koja vidjeli smo šta je prošla, gdje su braća, sestre, sinovi, izgubili tolike živote. Ali on dolazi ovam i on uči nama i on dijeli s nama. I mi smo, hvala Allahu, kao ovaj džema dijelili s njim. I uvijek, to je tevhid, to je bedr, to je pomoć, to je pomoć. Ja sam vas sam danas pozvao i vidim većina ovih izmučena. Imao je mi sad iznika, i sad kako, vidio sam vas iskreni, lijep, istinski se vam za njih što su stigli. Ali me najviše raduje kad te poslušaju tvoj. Na koga se je poslanik ali se nam oslanio? Na sve. Na najbliže sve. Molim Allah Dželešanu da vi večeras kući krenete sa nevidljivim žutim turbanom kao Zubejr ibn Avvam koji je bio na bedru sa žutim turbanom. Pa su meleki bili sa žutim turbanom. Pa da ponesete večeras odavde svoju pobjedu. Kažete, ovo je moj bedr, ovo je moja istina, ovo je moj jeumul furkan, ja ću postrabiti bolje. Ja ću više ići u džami, ja ću više se boriti za islam, više za zajednicu. I samo ćemo tako uspjeti. Molim Allah, Dželešanu da vas sve nagradi što ste došli. Vjerujete srcem da puno, radostan sam ovo, ko nekad kad vidim onu sliku, baš se nisam obraduje, a baš nisam kanali kad je za tebe malo ili oko tebe malo. Molim Allah, Dželešanu da nas vidi budi puno. Bayram taru sogum meta, bayram taru sogum meta, tiklu charu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخواني أهل الهندية، dragi hafize, bila naš dobrodošlo među nas opet, dragi kolega, braće i sestre, svima selamu alejkum, rahmetullahi wa barakatuh. Neka vam je blagoslovljen mjesec Ramazan, da Allah u njemu primi ovo što smo do sada govorili i baditeli, naš post, naše teravije, naša dobra djela, da ih upiše u knjigu naših dobrih djela, jako voda, da ta dobra djela prevagnu na mizan vag, jako voda na sudnjem danu i da uđemo u džennetske periode. Ovaj mubarak mjesec je držao sa mnogim darovima. Osim darova, dakle, rahmeta, milosti, magfireta, oprosta za sve vjernike, koji hoće da ima Allah oprosti, osim uvećanja, dakle, dobrih dijela, jer Allah na gostu nagrađuje, osim benefita za svako dobro djelo, jer za jedan namaz, 70 se piše u Ramazan, za jedan farz, to je samo benefit i idu do Bajrama. Dakle, osim ovih mnogih, dakle, darova, posebno, dakle, susret sa Allahovom riječom, jer je u njemu objavljen u Ramazanu i Kur'an i Kerim, odnosno Lejletul Kadr, a Lejletul Kadr ili noćna snažna noć je jaka, zbog toga što je Allah Dželešanuhu objavio Kur'an, a sam Ramazan dobio je na značaju i težini zbog same Lejletul Kadr, dakle, ove barek noć. Između ostalog, dakle, imamo još prije stvari, a to je dar pobjede na Bedru, to je večerašnja noć i sutrašnji dan, i imamo Fethu Meka, osvojenje Mekke. Tu su također ramazanski darovi, gdje Allah Dželešanu časti svoj ummet u njima raznim pobjedama. I gdje nam, braćo i sestre, podastire, dakle, primjere uspjeha i sreće, uspona i padova. I zato je ona trajna inspiracija za sve vjernike do sudnjeg dana. Malo će gdje večeras i danas proći neka gruma u svijetu od milijardu. Dvije ljudi koji će biti, a ne dotaknu, dakle, ovaj događaj. Zato što Allah u Kur'anu, ne da jedan ajet, nego strance je posvetio, dakle, ovdje. Ako Allah posvećuje toliko ovom jednom događaju, Bedr, onda svakako za nas je poruka, obratite pažnju i vidite, ovdje se kriju ozbiljne poruke za one koji čitaju, ako ne bude teško su empavu, pogledajte, malo pročitajte. A ono je Allah Dželešanu govori kako se dobija pobjeda. Vi znate da su muslimani prešli iz Mekke u Medinu. I znate da su žrtvovali, dakle, svoje kuće i imetke, pa čak bilo je toga da je muž prešao na islam, a žena nije djet, ostali su oni tamo. I dobra, žena je otišla za djecu, on je ostao tu. Ostao babo i majka, ostao sin krenuo. Ostao sin i kćeri, a babo i mati krenuli za njim. Jer je poslanik rekao da muslimani preseli, koji nisu preselili, ostali su tu, pa čak znate i da porodica poslanika, nekim članova su ostali tu, u Mekki. Oni koji su krenuli, učinili su stvarno žrtvu u ime Boga, da ostave. Vi znate, slučaj oni na raskršću, dakle, koja je htjela da ide, a ne daju ju za muža. Pa se otimali za dijete. Teške su to scene bile. Ali oni koji su imali i gorili imanom u svome srcu, oni su odlučili na krenu i na srcu. Imali su povjerenja u Allaha i njegov poslanik. I kad su tamo došli, vi znate dobro da su ensari pružile pomoć muhađima. Dakle, oni koji su bili domaći muhađima koji su došli pomoć. Podijelili su kuće i metak. Pa čak hranu njima davali, a oni se krili tamo negdje, nemaju hrane, pa su, kaže, vode naspe, pa sam kucali dole i miješali da misle da, ovaj, da je to hrana, da će jesti ova porodica, kako oni ne bi odustali. Zbog takve vjere, Allah daje da oni krenu da presretnu karavanu, nisu mislili da će biti
hiljadu dela iz Sirije kreće, vraća se dole, jer bogatstvo čitam. Ajmo presesti devet, tu je roba, jer su oni prodali ono što je našo meni, što su odjeli gore. I Allah je dao, kako kaže u Kur'anu, vi ste željeli jednu drugu, a mi smo vam dali drugu. Vi ste htjeli pratiti dela od 100 ljudi, mi smo vam poslali 1000 naoružanih ljudi protiv vas. Vi ste imali jedan plan, a ja sam napravio drugi plan, na koji vi niste uopšte računali. Ali ja sam ovim planom htio da vam učinim dobro. Ne samo da uzmete 9, nego da imate pobjedu od koje će strepiti svi ostali. Iako ste nespremni bili, ali pošto ste vi dobri inače, a ja dobrima ne dam da gubim, ja sam uz dobre. I onda kad su došli da se suoče sa neprijateljem, vi znate da dobro da ne priča, nego biti su mi detalje šta je uzrok pobjede. Kaže Boži poslanik, šta ćemo sad? Mi krenuli, kaže, ovdje nisu svi krenuli iz Medine. Nas ne naoružani dovoljno, nemamo, pa mi nemamo. Troje idu na jedno devo, 70 djeva ima, 3 konja, a oni 700 djeva. Ma ne može se mjeriti nikam, šta da radi? Kaže Mikljan Muhađan, Allahov poslanić, idi, a mi ćemo za to. Nećemo kazati ko Musa radi sa vam, svom narodu, idi ti i tvoj Bog se borite, a mi ćemo doći za vam. Nego kazat ćemo, Boži poslanić, idi, mi ćemo ispred tebe, iza tebe, s desne i sa lijeve strane. I pratit ćemo te do kraja. Nasmija se Boži poslanić. Sjećam se jednog događaja gdje Mesud kaže, nikad u životu nisam poželio da budem na nečije mjesto kod tada da sam na Migdalovo mjesto. Kad je ovo kazao poslaniku, koliko se poslanik obradovao njegovo lice od zarima i koliko se nasmio. Da sam Bog da ja bio, kaže, na njegovo mjesto, pa da sam ja uspio njegovo lice od zarima. A onda, ja mi ponovo pokrenuo sve, a posavjetujte mi. Sađi mu mula, juste da je Sađa, kaže, Bože, poslanik se gleda šta ćemo mi uraditi, Sađa. Mi smo rekli da ćemo te čuvati. Jel to gledaš, jel to tražiš, jel to pita Bože poslanik? Ovo su moji muhađeri koji sa mnom došli. A šta vi kažete ovdje, koji ste domicilni ovdje iz Medine? Kaže, ja Rasulallah, onog momenta kada vam se zavjet dali tebi i zakljeli na vjernost da te čuvam u svojim domovima i svojim mjestima, mi tu taj zavjet nosimo ma gdje bili. I Allahu poslaniče, kreni, a mi ćemo za to. Ako bi se ispred nas more ispriječio, a ti zagazio kroz njega, i mi ćemo, Allahu poslaniče, za to. Mi smo vješni, sposobni, ratovi su nas iskušali. Vidit ćeš ako voda da ćemo biti dobri i molimo Allaha da nam tebi prikaže onakve kako bi ti želio da nas vidiš. A to je hrabre, stabilne, odane. I sa potpunim povjerenjem. Kaže Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ide. Tada je srce njegovo radosno bilo. Ovdje se rat dobio. Nemojte zaboraviti, još nije bedan. Ovdje se u odanosti Allahu se dobije. Jer Allah kaže se dobiran vada kad nasara komu Allahu i bedri. Allah vas je pomogao na bedri. Nije brojnost, nisu vještine, sposobnosti, iako je to sve urađeno u bedri. Nego vas je Allah pomogao. Wa entum azille, a vas je malo bilo, što ste bili malo, malo brojni. Izmakao se Boži poslanik i uputio dovu. Učio je tog dovu. Toliko je učio dovu da mu je ogrtač spao sa njegovim ramena jer je ispočio ruke prema gospodaru. A molio je gospodaru, ako ova mala grupa izgubi, bude pobjeđena i bude pobijena,
Ko će tebe poslije toga slaviti? Nije bitno šta će biti sa nama, gospoda. Hoćemo mi svi izgledati, ali šta će biti sa vjerom? Ovo pitanje, braće i sestre, ja vjerujem da želi svako od nas da uputi, dakle, i sebi, poreci gospodaru. Šta će biti sa vjerom iza mene? Oni su bili spremni da svoj život polože da se nekako dakle, istine, vjere, slobode, pravde, časti i dostojanstva. I kao što znate, Allah je tada spustio kišu, pošto je u oči akcije depresija spala, oni koji su bili, znaju kad je akcija sutra, da je problem i teško je tada i zaspati. Ali Allah dao da ju sam zavede, spustio je kišu na njih, a onda, kako kaže u ajetu, zbližio je njihova srca. I ovo su preduslovi za uzmanje. Sutra kad su oni krenuli, više nije bitno koliko nije ima. Mi dobro znate istorijske činjenice da je njih bilo 1300, ali onda kad ih je ponestalo, onda Allah poslao meleke koji su bili na brdu, Džabrajel s jedne strane sa 500 meleka, Mikajl sa druge strane sa 500 meleka, a evo puli ste i 1000, 3000, 5000. I braćo i sestre, nije upitna bila pobjeda. I danas dani nije upitna pobjeda ovakvim srcima i ovakvim vjernicima. Baš to danas nema uspjeha. Bedr polako gubimo. Ne volimo se na državu. Koja država? Šta je? Pogledajte šta je sa Libijom. Pogledajte šta je sa Egiptom. Pogledajte šta je sa Jordanom. Pogledajte šta je sa Sirijom. Pogledajte islamskih zemalja divljem svijetu. Pogledajte i nas. Nije uspjeh u brojnosti i veličini. Uspjeh je u podršci uzvišenog Allaha. وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ako ja budem uz vas, i ako se na mene oslonite, ne treba vam istog ni zapada. Ne morate se kriti po podrumima. Ne morate ići u vile dvore, ambasada, ovoga ili onoga. Ja sam uz vas. Ne bojte se. Ali ja stojim, gledam u vaše srce. Vi povjerenje dajete nekom drugome. Ljubav i sigurnost iz vaše srca nekome drugom. Čekam vas govor, vi ujutite, hajmo onome, onaj bi mogao pomoć, onaj moj, a ja gledam. A u mojim rukama i u mojoj moći je i onaj koga vi prozivate i do toga pomoć dali. On je u mojim rukama. Ja hoću srce i vjeru i iman boraca Bedra. I nemojte uopšte sumnjati u uspjeh. Kad mi fijetim kvalitetem, kvalitetem, fijetem, kvalitetem, kvalitetem. Koliko je mali grupa pobjedilo velike, kaže Allah u Kur'anu. Nije bitan broj, bitan je kvalitet. Kvantitet nije bitan. Pa 30 je njih bilo u Mekki za 30-40 godina vela sila Perzija i Bizantija pala. Pred njih 30. Ali su imali vjeru, iman, pokorni Bogu, onda je Allah pokoravao ispred njih sve ostalo. Ko je pokoran Bogu? Strah u srcu ima od njega, dakle, nevjernik. I na dana. Iako je malo, on osjeća u srcu neki strah, poštovanje. Ovaj gospodara svoga priziva u pomoć, doziva ga stalno, a pogotovo uz Mubarek Ramazan. Pobjeda je bila tako veličanstva, da je toliko Allah o njoj priča i svi uzmanji povuku iz njih. Samo 2 godine, poslanik s.a.v. na Uhudu, kaže borci nam 50 nije, na ovo brdo nemojte da idete, jer za leđa će nam duš. Kad su krenuli, dragi Allah je dao pobjedu, oni su počeli bježati. Ali vidi veli, tada je bio sa neprijatelj. Sa konjicom gleda. U brdo ne smije puno, 50 strijelaca da krene, pomičim sve. Kad su ovi strijelci ugledali da bježe neprijatelj,
da ostavlja iza sebe sve ovaj prije. Hajmo, gotovo je. Nemoj, jedan od ashaba, nemoj te poslanik je rekao da ovdje budemo. Rekao nam je da ne idemo odavde, pa makar vidjeli da brane, dakle kucaju glave naše, da ne idemo odavde. Ma gotovo je, vidite, jedno prije, odnosno. I njih krenu samo je 5:50. Vidiš, Hadrin je veliki iza leđa, kreni, napravi se, ometnju. Još kaže, tu je poslanik ranjen, još kaže, poslanik je ubijen. Zamislite kako muslimani sad ovamo čuju da je poslanik ubijen. Oni krenu pa neprijatelju, vraćaj se nazad, haos, čitav, morali pobjeći 70 mrtvi. I pobjegli u pećinu. Vraćaj se sve, ovo su isti muslimani vjernici bili na Bedru i ovdje. Povoljnija je situacija bila na Uhudu nego na Bedru. Što čemu problem? Nisu slušali poslanika. Kad su lični interes podredili opštem interesu, porazi na njom. Kad ovaj dunjaluk, vjeru podredite dunjaluk, porazi na njom. Nek vas je i prvo, nek imate i sredstava, i novaca, i imetka, i broja. Samo čekajte priliku. Allahovi su zakoni jasni. Hoćeš pobjedu, hoćeš uspjeh, samo onako kako je poslanik ashab. Oni su napustili, nisu poslušali. Pogledajte šta su uradili. Pogledajte šta radimo u čitavom svijetu. Imamo oči, imamo uši. Zašto nam je tako stanje? Što se ne možemo mi dogovoriti? U čitavom svijetu. Evo što se nam ne može dogovoriti? Evo nema nas puno. Mi sada više govorimo jedni protiv drugih, nego protiv neprijatelja. Šta je to sa nama? Ako ću govorit u sobu, pa tu reci šta god hoće. Kad izađemo vani, pošto imamo okruženje tako kako imamo, ne možeš tu iznositi ovamo i hraniti drugi. Džini i šeitani tu gledaju, oni to dobro iskoriste. Udalimo se od Boga, a onda Allah dadne strah u srce, a kad mi dadne strah u srce, odulja tražu pomoć, makar ali ne prijatelj, bil ti bio sam. Ovako je Španija pala. 800 godina civilizaciju i kulturu donijeli zapadu. Gdje je danas? Zato što su tražili onaj namjesnik ili načelnik odmora pomoć od neprijatelja. Gdje su danas? Nema ih nigdje. Umjesto da se osvrnemo jedni na druge, mi jedni druge podcjenjujemo, ružnim riječima nazivamo, a osvrnemo se nekoga trećeg. Ma na koga? A braćo i sestre, gospodar trajno zove, a posebno u noći ne retu bedu. O, vi koji vjerujete. وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. Nema pomoći osim od Allaha da znate. Tražite bilo gdje, bilo kod koga. Vidjet ćete kako ćete proći. Od onih koji ne traže od Boga pomoć, učinit će vas robovima. Ne budete li Božji robovi, bit ćete, ja isto kao ja zavrano. Ne budete Allahovi robovi, neće ćete biti. Financijski, ekonomski, politički, ovim ili nije bito kako. Bedr je dan slobode, dan časti i dostojanstva. I braćo i sestre, dan u kome se sjećamo i naših šehida, koji nisu dali ni vjeru, ni čast, ni domovinu, koji su svoje majke tješili, dok majka govori sine, nisi još punoljet. Ima je ko da se bori, što ti ideš, tebi je 17 godina. Amat. Ako budu sve takve majke, tako majke govorile, ko će braniti u našu domovi, našu vjeru i našu čast i dostojanstvo? Ko će u našu sestru tam među njima kaže sačuvati? On misli i na vjeru, i na domovinu, i na slobodu, i na čast svoje sestre. I sačuvaju. Praću, na nama je da tu slobodu, tu čast i dostojanstvo ne izgubi. Ne znam da li gubimo, ali smo slabiji
nego poslije rata kad smo i... Ma što? Zaknuti su jasni. Uzmite 10 knjiga i teorija piše. Odmaknete se od šifara božanskih. Vi ćete biti u krivu. I vaši zaključci neće biti dobri. Ono što Allah kaže, a on zna šta je bilo, šta je sad i šta će biti. Hoćemo li mi uspiti, šta je, mene briga. A jesi, gdje sam ja na putu? Allaha Jelešanu i njegov poslanika i Lesaba Bedra. E to je pitanje večanice. Ako sam ja na putu, ne bitno šta će biti. Bitno je da sam ja na putu sa kojim Allah zadovolj. Ako sam skrenuo, ah, braćo i sestre, koji je bolji trenutak od ovoga u kojoj se nalazimo? Od mjesta koje Allah najviše voli, a to je džamija. Meleki okružuju. Kaže Boži poslanik, spušta se rahmet i milost, sekinet u naša srca. Nas Allah spomni kod onih koji su kod njega. Pa ima ljepšeg mjesta na zemaljskoj kugli se možete naći. Nije. Vas je Allah počasti. Možda smo i griješili, možda smo i griješili i... Ali kaže Boži poslanik, kako iskusti Ramazan i iman u ahtisara, čvrsto vjerujući u Allaha i nagradu, pazit će sam da ne pokvarimo post. Gufir leho mate kada mi dame. Ako Bog da, Allah će mi sve oprosti grijeh koji ranije bio. Braćo i sestre, hajmo, hajmo krenuti da na Bajram. Ne bude niko od nas sagrijesi. Nas Allah, evo, budi. Hadis sahih. Oprostit ću vam sve grijeh koji ste imali dalje. Samo hoću iskreno da meni padne. Hoću da o meni malo više pričate nego o nekom drugom. Hoću da se više pouzdate u mene nego u nekog drugog. Molite me da vas pojačam i osnažim. Padite mi na sreću. Zamolite me za sebe, za svoju djecu, za svoje roditelje. Zamolite me da vas ojačam i osnažim. Da slijedite moje upute, a da vas osnažim i ojačam da se udalite od šeitanskih svesa. Poruka Bedra, vjera u Allaha. Jedinstvo, iskrenost međusobno, međusobno potpomaganje, opraštanje jedni drugima, samilost međusobna, ne znam jesmo na tom nivou, ali nemojte dozvoliti da se Allah nama smiluje, a mi nećemo drugom. Allah nama oprašta, a mi nećemo drugom. Prvi znak Allahove rahmeti i milosti na nas jeste da mi počinjemo opraštati i da se da počinjemo biti milostivi nego što smo ranije. Uzvišeni Allah, mi te blagoslovili u noći Lejle Tul Bedra, molimo da nas približiš imanu i vjeri boraca Bedra. Oni su takvi bili da kaže kasnije, eto kako su bili. Pita Melek Džebrail, Božeg poslanika, šta vi kažete onima koji su učestvovali na Bedru? Kaže, mi ih smatramo najbolje vjernici. Kaže, i mi Meleke, među nama Melekama smatramo oni koji su učestvovali na Bedru. I mi njih cijenimo kao više nego ostale Meleke. Ne možemo biti ko možda borci Bedra. Ali, kaže Boži poslanik, kad god bi neko pogriješi, kaže, ne diraj ga nešto. On je, kaže, bio na Bedru. Kad neki od Ashaba pogriješi, pa ovaj rubi, ne diraj, kaže, on je bio na Bedru. Ja rabi, nemoj, da im između sebe govorim, nemoj ga, on je bio u džami na Bedru, molio je Allaha, a onaj ko moli Allaha, kad izađe, ne smije mu niko kazati da je griješan, da je kriv. Jer ako mi je Allah oprostio da će samo pogriješiti, ja rabi, budi uz nas, nemoj protiv nas, sačuvaj nas, naše pokoljenje ako Bog da ima i vjeru, naš evlad ako Bog da onoga što znamo, ne znamo i sastavno nas očekati. Sa vama. Ono zvučimo gospoda da nagradi naše episode na trendi. Ja sam rekao da ću najbolji minuti hvala vam najbolje činiti. To sve ću poslušati još jednoj glavi. Naravno, posljednji selam na naših Majera Efendi, oče poručite Jašare i dovu i tako ćemo ako budu da u tome se različiti da se vam poživi. Vala al Badru ala من سنين
الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقيل
uzvišeni Allah, mi te molim da nam kabul i sabor, pripričit ćemo naše družene i boravku u osnovu noći. Uzvišeni Allah, mi se zavljaju na svim brodovima, svoj tvoj počasti. Molim te, Gospode, nas i ostališ pojači, a što je tvoje blagodati korisnim u tvojom zadovoljstvu, u korisnim toga poslanika Muhammeda sa Allahom i da sam gospodar naš, molim da nam oprosti, nam se smiješ u blagodati u ovoj noći, noći lire tu bedra, Mubarak, mjeseca Ramazana. Gospodar naš, daj nam dobro na ovom svijetu, dobro na budućem svijetu, daj nam sve džehennemske vatre. Gospodaru naš, ti vidiš svoje robove, upravo smo na našu vidu, koji je u ruke prema tebi. Molim te, gospodaru, za oprost i grijeha, za tvoju milost, pomoć, ispunjenje potreba, gospodar, izmjenje življama. Molimo te, gospodar, ima radiš prazne. Gospodar, primi od nas naše dove, primi naše pokajanje, gospodaru naš. Gospodaru naš, ti si onaj koji znaš tajne, pa gospodar nas sači na svakoga raja izlušenja. Uvijek mogu zadesati nas, našu porucu, svakoga raja izlušenja za koje znamo i za koje ne znamo. Molimo te, gospodar, za sad sačuvaš i naše najbliže koji su preselili, sačuvaj kao zbog zagađenja, nemske vatre i uvedili u dženevske perivoje. Uzvišeni Allah, mi te molimo da sačuvaš naš nevlad, našu djecu svakog izlušenja. Gospodar naš, molimo te, već u ocerašnje blagoslovnoj noći, da nam oprostiš naše grijehe, da nam ne upišiš u vjeru što smo greškom i zaboravom radili. Molimo te, gospodaru, da nas ne sredaš iskušenja koje ne možemo podnijeti. Molimo te, gospodaru, da nas ne sredaš uba, da ne sredaš uba što ne može ispuniti. Oprosti nam, smiru nam se, izbri naš, izbriši naše grijehe. Gospodaru, nas molimo da te narode koji ne vjeruje, pa ti si naš gospodar. Gospodaru, naš utvrsti naš bolac na tvome putu. Gospodaru, prosti nama, našim roditeljima i svim vjernicima do sudnjeg dana. Gospodaru, budi uz nas, on protiv nas. Gospodaru, daj nam ima i vjeru boraca, pedra, i pomozi nas i daj podršku kao što si njima dao podršku. Olakšaj, a ne otežaj, i daj da se sve sa hajrom završi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Thank you.
ideš uživo. Uživo ide. Ide live. Merhaba. Zahmeda ako gleda. Da, sučka, sam. Ja, snimam live, ne mogu se. Salam aleikum, gospodine. Šta vi imate reći za Ameriku? Evo, Amerika vas uživo gleda. Salam aleikum za Ameriku i za sve oni koji prati. Evo, hvala Bogu, srce mi puno što sam sve večera slušao u Tršću, da vidim svoje tršćane. Šta radi kao li? Dosta. Kad sve znao. Evo, svaka čast. Thank you.